Ja sam Marko Šimundić, dolazim iz Župe, Lovreć Opamci, to je jedno mjesto u blizini Imotskog. Moje mladomisličko geslo je iz knjige proroka Izaije, Gospodin je spasenje moje, uzdam se, ne bojim se više. I moja mlada misa bit će u Lovreću 10.8. na blagdan Svetoga Lovre ove godine. Omiljeni svetac mi je Sveti Jeronim, oprosti mi Bože jer sam Dalmatinac. Najviše volim hodočastit, a inače volim i planinariti i hodati i tako sam sad spojio sa duhovnim, tako da mi je najdraže hodočastiti. Kad sam se odlučio za svećenički poziv, moja obitelj nije baš bila duboko u vjeri, tako da su jako burno reagirali, njima je to bilo jako šokantno na prvu i kad sam odlazio iz kuće, rekao sam Isusu, Isuse, ja idem raditi za tebe, a ti dođi na moje mjesto u mojoj obitelji. I tako se dogodilo da tek kad sam ja otišao iz kuće, moja obitelj je na neki način duboko otkrila Boga i sad su mi najveća potpora u tome. Pa najdraža uspomena iz bogoslovije mi je kao bogoslovi u 5 godina imali smo nekoliko teških situacija, ali te su nas situacije nekako zbližile i na neki način omogućile su se da se stvore čvrste veze koje će, vjerujem, trajati do kraja života. Kao svećenik najviše se radujem podjeljivanju sakramenata i donošenju Boga i smisla u živote drugih ljudi. Zašto baš svećenik? Pa inače sam altruist ovako po naravi, volim pomagati drugima i na neki način shvatio sam kad nekoga nahraniš, dao si mu na neki način život za nekoliko dana, ali kad doneseš Boga u ljudski život, onda si mu dao smisao i dao si mu sve na neki način. A Boga i smisao u ljudski život mislim da može najviše donijeti svećenik. Čestit, mudar, samozatajan, trezven, staložen, miran, uporan, intuitivan, smiren, nepotkupljiv, ozbiljan, najstariji među nama, nasmijan, velikodušan, uvijek spreman pomoći.